Poštovani gledaoci, dobar dan. 16:30, vrijeme za novu informativnu emisiju. I sadržaje izdvajamo sljedeće aktualnosti. Višković u Beogradu sa Vučićem i Brnabićevom. U Federaciji ne jenjava histerija povodom Dana Republike Srpske. 2018. godina jedna od najuspješnijih za kulturno-umjetničko društvo Alac Fis Lion. Umjerenost u hrani i piću i tokom praznika. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić razgovarali su u Beogradu sa premijerom Srpske Radovanom Viškovićem o konkretnim zajedničkim infrastrukturnim i energetskim projektima. Istakli su da Srbija predstavlja i da će uvijek biti snažan oslonac za Republiku Srpsku. Višković je rekao da se raduje sadržajnoj i intenzivnoj saradnji sa Vučićem i vladom Srbije, sa kojom uskoro očekuje novu zajedničku sjednicu, saopšteno je ispred službe predsjednika Srbije. Istakao je da je Vučić prvi predsjednik Srbije koji je prešao sa riječi na djela, jer je ispunio obećanja i pomogao izgradnju različitih objekata i infrastrukturnih projekata u Republici Srpskoj, ali i u Federaciji BiH. Višković je zahvalio na dosadašnjoj pomoći Srbije i rekao da se raduje svakom njenom uspjehu, jer jaka Srbija predstavlja snažan oslonac za Republiku Srpsku. Vučić je poželio Viškoviću mnogo uspjeha na odgovornoj dužnosti, uz uvjerenje da će požrtvovano raditi da građanima Republike Srpske obezbijedi napredak i blagostanje. Vučić je rekao da će Srbija kao iskren prijatelj i pouzdan partner uvijek biti snažan oslonac Republici Srpskoj. Srbija će uvijek uz poštovanje Dejtonskog sporazuma pomagati različite infrastrukturne i druge projekte u Republici Srpskoj, kao i zajednički rad na njegovanju naših kulturnih i duhovnih veza, naglasio je Vučić. Rekao je da je zbog ekonomskog prosperiteta i ostvarenja zajedničkih planova najvažnije očuvati mir i stabilnost u Republici Srpskoj i BiH. Nakon sastanka sa Vučićem, Višković je sastao sa premijerkom Srbije Anom Brnabić. Sastanku koji je organizovan u zgradi vlade Srbije prisustvovao je i generalni sekretar službe predsjednika Republike Srpske Siniša Karan. Ovo je prva zvanična posjeta Radovana Viškovića od stupanja na dužnost predsjednika vlade Republike Srpske. Višković je ranije za početak februara najavio i zajedničku sjednicu vlada Srpske i Srbije. Kako prenosi RTRS, nijedno udruženje novinara na nivou BiH nije stalo u zaštitu novinarke BHRT-a Svjetlane Topalić, koja je doživjela niz uvreda i poziva na linč samo zato što je čestitela rođendan Republici Srpskoj. Topalićeva kaže da nikoga nije uvrijedila, naprotiv da uvažava realnost, a to je da je juče pola BiH slavilo Dan Republike. Ja ne mislim da sam nekog uvrijedila. Republika Srpska je pola države Bosne i Hercegovine. Pola Bosne i Hercegovine je slavilo rođendan. Ja ne vidim razlog onoliko histerije, drami i ostalom, kazala je za javni servis Republike Srpske novinarka BHRT-a Svjetlana Topalić. Nakon objave na njenom Twitter nalogu pojavile su se lavine negativnih, uvredljivih i prijetećih komentara i poruka koje dostižu vrhunac mržnje i netrpeljivosti. Ponavljam, ništa loše nisam uradila. Dan Republike Srpske trenutno nije neustavan. Čestitala sam rođendan pola Bosne i Hercegovine i to jednom vrlo jednostavnom rečenicom. Zaista ne vidim nikakvu grešku u svemu tome. Iz rukovodstva BHRT-a poručuju da će ispitati cijeli slučaj te da Topalićeva nastavlja da radi svoj posao. Ne očekuje bilo kakve sankcije. Ovo, međutim, nije slučaj sa Trbincem Dejanom Popovićem, ovom perspektivnom fudbaleru koji na ruci nosi kapitensku traku Zvijezde iz Gradarca, prijeti otkaz zbog rođendanske čestitke Republici na Instagram profilu. Tamošnji mediji su čestitku nazvali skandaloznom, a njegov klub to smatra šokantnim i krajnje neprimjerenim ponašanjem igrača. Navodi se da njegova poruka ne predstavlja osobine sportiste koji bi trebalo da bude uzor mladim igračima i da neće dozvoliti novi slučaj Vranješ. Popović je prokomentarisao da mu nije jasno zašto se diže tolika pompa. Nikoga nisam uvrijedio niti omalovažio. Volim svoje i poštujem tuđe. Ako sam nekoga uvrijedio, vjerujte, nije bilo namjere. Ja sam profesionalac i tako postupam u svom poslu. Nikakvih problema do sada nisam imao. Uvijek sam davao maksimum i žao mi je što je tako ispalo, ali ponavljam, nije bilo namjere da bilo koga uvrijedim.
Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac izjavio je da histerične reakcije iz federacije na veličanstvenu proslavu Dana Republike Srpske dodatno jačaju volju srpskog naroda da slavi 9. januar i čuva Republiku Srpsku. Bošnjaci pokušavaju da falsifikuju istoriju, da prezentuju neku istoriju koja je samo njima znana i mislim da je to potpuno jasno i na, rekao bih, na ovaj način kada je u pitanju obilježavanje Dana Republike. Mi smo predijeljeni, znači da ne vređajući definitivno nikoga, afirmišemo naše demokratske vrijednosti Republike Srpske. U Republici Srpskoj mogu i živi i danas i Srbi i Bošnjaci i Hrvati. Ona je mjesto dobrog života za sve one koji žele da poštuju Ustav, zakone Republike Srpske i mislim da je to problem kod bošnjačke političke elite što oni ne znaju da se raduju napretku Republike Srpske, da ih to frustrira. U istoj mjeri bijes sarajevske čaršije navukao je i Dragan Čović. Zbog prisustva ceremonije Dana Republike u Banja Luci, lider HDZ-a je glavni antijunak u sarajevskim medijima. 2018. godina bila je jedna od najuspješnijih za gradsko kulturno-umjetničko društvo Alat Svi Slajon iz Trebinja. 78 nastupa, 4 inostrane turneje i sve veći broj članova, kao i brojne nagrade, zahvalnice i priznanja, brojke su koje idu u prilog ovoj činjenici. Priču o Alatu gledamo u nastavku. Pored toga što su imali veliki broj nastupa, članovi Alata u 2018. godini srpsku tradiciju i kulturu prikazali su publici u Švedskoj, Austriji, Francuskoj i Makedoniji. Ovaj kolektiv danas broji oko 500 članova u svim uzrasnim sekcijama, koje su svaka za sebe jednako uspješne. Tako da je veliki broj djece obišao, da li inostranstvo, da li Srbiju, da li Crnu Goru, da li našu Republiku Srpsku. Teško da se može ponoviti ovakva godina, ali sigurno da ćemo težiti u 19. da napravimo nešto slično. Također, po prvi put smo organizovali međunarodnu smotru veterana, gdje smo imali oko 300 učesnika, 16 raznih ansambala. U 2019. je u planu da se to proširi, da to bude još veći broj učesnika i još veći broj ansambala. Također, imali smo dva humanitarna koncerta. Pri Gradsko kulturno-umjetničkom društvu imamo i sekciju dobrovoljnih davaoca krvi. Ove godine smo dali 25 doza. Također, na sve druge razne, da li crkvene ili humanitarne manifestacije, smo se pojavljivali i odazivali. Alatničari kažu zahvalni su na podršci gradske uprave kao i najznačajnijih državnih institucija, koji su također podržali njihova putovanja u inostranstvo. U narednoj godini plan ovog društva je odazvati se pozivima iz Južne Koreje i Bugarske, ali i nastaviti sa redovnim godišnjim aktivnostima i radom sa svim selekcijama. Da je 2018. i među igračima ocjenjena kao izuzetno uspješna, potvrđuje umjetnički direktor društva. Bilo je jako naporno sve to odraditi. Prije svega želim da se zahvalim i dajem baš veliku zainteresovanje ka pripremnom ansamblu, koji je mnogo odradio koncerata, što za turiste iz Francuske koji smo sa agencijom turističkom iz Dubrovnika. Imali smo svakog utorka ili četvrtka cijelovečernje koncerte gdje su ljudi došli da upoznaju Hercegovinu, što gastro u restoranima naveče, što kulturno nasljeđe ovdje kod nas. Trudimo se da očuvamo to hercegovačko i na ovaj način smatram da ćemo to prenositi sa koljena na koljeno i nećemo dati da se zaboravi. Jedan od najbitnijih koncerata je iskreno uvijek meni godišnji koncert, gdje se prikazuje cijela godina igračka šta se to radilo. Pokušali smo i nadamo se da smo ispoštovali sve Trebince prije svega da vide taj koncert, gdje smo odradili 7 koreografija. Izvedba je bila od sat vremena, cijelovečernji koncert sa obnovljenim par tačaka. Prije svega drago mi je što smo uspjeli da obnovimo Gnjilane. Nakon nastupa za Banje veče u Trebinju, gradski KUD Alat sutra nastupa na svečanom božićnom koncertu koji će u organizaciji Srpske pravoslavne crkvene opštine biti održan u Čapljini. Dio praznika je iza nas, ali nas i u narednom periodu očekuju brojni poslovi. Takve prilike podrazumijevaju bogatu i raznovrsnu trpezu. Treba proslaviti, ali u ovakvim situacijama treba biti umjeren kako bi se izbjegle negativne posljedice po zdravlje. Nema sumnje da je januar najveseliji mjesec u godini. Razloga za slavlje ima više.
kod Srba posebno, zbog Božića, pravoslavne nove godine, kao i slava koje se obilježavaju u ovom mjesecu. A sve to podrazumijeva obilje hrane kao i koju kapljicu više. Hercegovci su uvijek bili poznati kao gostoljubivi ljudi. Osim bogate praznične trpeze, koju svi pripremaju u svojim domovima, običaji nalažu da se sve proslavi i sa prijateljima. Gostu se svakako ukazuje posebna čast, a domaćini će se uvrijediti ukoliko ne probate sve ono što se pripremilo. Umjerenije jeste ovo stvarno za praznike, malo se više jelo i popilo, sada treba normalno i bez neke jake hrane i to je, ja mislim, najbolja solucija. Obično šetam po 4-5 km, slabije jedem, više tekućine i to je to. Ali kako odoliti ovako kalorično i lijepoj hrani? Staviti rajfeš u sna usta, sasvim je dovoljno. Sada se u ovome periodu za praznike mnogo jelo. Mnogo se konzumiralo hrane, jer znate kako to kod nas po običajima ide, da se ono loše odbit nekoga, nečiju čast. Pa ono, za njih, hajde, ono, prvom svoje volje uzmi malo ovoga, onoga, pa ono, to raznovrsno, pa još teže padne na želudac. Pa onda sada treba u narednom periodu malo da se smanji. Istina, teško je odoljeti svim namirnicama koje se nađu na prazničnoj trpezi. Ipak, da bi se izbjegle negativne posljedice po zdravlje, ljekari savjetuju umjerenost. Ono što je poenta da u suštini treba biti umjeren. Znači, treba se počastiti, treba nazdraviti, ali ne pretjerivati. Međutim, kada dođe do toga, onda je najbolje da se poslije toga odmara, ide na lakšu hranu, znači povrće, voće i što više tečnosti. Preporučuju se supe, domaće supe i laganija hrana. Poseban oprez preporučuje se hroničnim bolesnicima koji obavezno moraju da uzimaju propisanu terapiju. Zbog oscilacija u atmosferskom pritisku povećan je i broj pacijenata sa povišenim krvnim pritiskom. Sada je povećan unos soli jer se jede ovo suhomesnato i to naravno dovodi do povećanog krvnog pritiska. U tom slučaju treba se konsultovati sa ljekarom i pojačati terapiju za krvni pritisak. Proslaviti svakako treba, praznici i jesu za to, ali i u ovom periodu ne bi trebalo zaboraviti pravilo zlatne sredine. Mlada nevesinska pjesnikinja Milica Radovanović osvojila je prvo mjesto na međunarodnom konkursu pod nazivom Zauvijek ću biti dijete, koje je raspisala nevladina organizacija za promociju prirodnih nauka i književnosti Oaza znanja u Podgorici. Milici će biti uručena povelja organizatora, a nagrađena pjesma bit će štampana u zborniku čija promocija je zakazana za naredni mjesec. Prema godišnjoj listi, Japan i dalje ponosno nosi titulu najjačeg pasoša na svijetu, dok je Crna Gora zauzela 45. mjesto, odnosno može da putuje bez vize na 123 destinacije. Drugo mjesto dijele Singapur i Južna Koreja, tačnije mogu bez vize putovati u isti broj zemalja. Francuska i Njemačka dijele treće mjesto, a Danska, Finska, Italija, Švedska, Luksemburg i Španija peto. U top 10 plasirala se i Australija. Od zemalja regiona Bosna i Hercegovina nalazi se na 49. mjestu i njeni građani mogu da putuju bez vize u 118 zemalja. O aktuelnostima iz svijeta u prilogu koji slijedi. SAD će nastaviti sa sprovođenjem oštre politike sankcija protiv Rusije, izjavio je američki ministar financija Mnuchin. On je novinarima nakon obraćanja članovima predstavničkog doma SAD-a rekao da je trenutna američka administracija oštrija prema Rusiji i da je uvela više sankcija Moskvi nego ranije, te da će nastaviti istim putem. Ministarstvo financija SAD-a donijelo je najbolju procjenu u sprovođenju zakona i pravila kako bi imalo za Washington efikasne programe sankcija, istakao je Mnuchin. Visoki zvaničnici administracije SAD-a su u posljednjih nekoliko mjeseci u više navrata napomenuli da će i dalje insistirati na uvođenju više sankcija protiv Rusije. Američke vlasti su 6. aprila 2018. godine uvele sankcije protiv nekoliko ruskih zvaničnika, biznismena i kompanija. Sankcijama je predviđeno zamrzavanje imovine u SAD-u i zabrana državljanima SAD-a da posluju sa kompanijama uvrštenim na listu sankcija. Ministarstvo financija dalo je američkim investitorima rok do 7. maja da prodaju dionice i obveznice ovih kompanija, a da do juna postepeno okonča poslovanje ili postojeće ugovore sa ovim preduzećima, ali je krajnji rok do tada više puta pomjeran.
Američki predsjednik Donald Trump ponovo je zaprijetio da će proglasiti vanredno stanje kako bi obezbijedio financijska sredstva za zid na granici SAD-a i Meksika bez odobrenja Kongresa. Predsjednik SAD-a rekao je da ukoliko Kongres ne odobri financijska sredstva za izgradnju zida, on će vjerovatno, skoro bih rekao definitivno, proglasiti vanredno stanje kako bi zaobišao poslanike. Imam apsolutno pravo da proglasim vanredno stanje, rekao je Trump novinarima. Trump odbija da potpiše zakon za finansiranje i ponovo otvaranje vlade ukoliko on ne uključuje 5,7 milijardi dolara za postavljanje fizičke barijere duž granice SAD-a i Meksika. Djelimična blokada rada vlade traje već 21 dan, zbog čega oko 80.000 federalnih službenika ne prima platu, podsjeća BBC. Zbog djelimične blokade rada vlade SAD-a, američki predsjednik otkazao je i učešće na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu u Švajcarskoj, gdje je prvobitno planirao da putuje kasnije ovog mjeseca. Trumpov plan o izgradnji zida na južnoj granici bilo je njegovo ključno obećanje tokom predsjedničke kampanje 2016. godine. Stanovnici Saratova, grada u južnoj Rusiji, nadmeću se u fotografisanju svog zaleđenog grada nakon rekordnih padavina koje nisu viđene više od 3 decenije. Obilne padavine u kombinaciji sa oscilirajućim temperaturama ispod i iznad nule napravile su od Saratova nešto nalik na set apokaliptičnog hollywoodskog blockbustera. Gradske službe zadužene za čišćenje bile su nespremne za rekordnu količinu padavina, pa sada objašnjavaju da će trebati barem 2 nedelje da se snijeg i led očisti sa krovova i ulica. I dok gradske vlasti smišljaju način na koji će se izboriti sa zimom koja je okovala grad, stanovnici su i dalje u akciji. Neki da ovjekovječe nesvakidašnje uslove, a neki da očiste krovove. U organizaciji šahovskog kluba Leotar sutra će se u Trebinju održati tradicionalni božićni šahovski turnir. Milan Mičeta, predsjednik ovog kluba za Radio Trebinje, kaže da će se prijave za takmičenje primati još sutra do 9 časova. Ukupan fond je 2550 konvertibilnih maraka, a obezbijedio ga je grad Trebinje. Turnir se igra u gornjoj sali hotela Leotar, a početak je u 10 časova. Košarkaški klub Leotar prvi je finalista Košarkaškog kluba Republike Srpske. Iako je trebalo da se na domaćem terenu sastanu sa ekipom Bratunca zbog nemogućnosti dolaska gostujuće ekipe u Trebinje, Leotar se direktno plasira u finale. Košarkašice Leotara 03 sutra će se u finalu Kupa Republike Srpske sastati sa ekipom Orlova iz Banja Luke. Finalna utakmica Kupa bit će odigrana u Derventi sa početkom u 17 časova. Kako nas vrijeme očekuje tokom vikenda, saznaćemo u nastavku. Danas u većem dijelu zemlje pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom, u Hercegovini pretežno sunčano. Najhladnije je na Bjelašnici gdje je izmjereno minus 13 stepeni Celzijusa, a najtoplije u Stocu i u Trebinju plus 7 stepeni. Sutra se očekuje većinom pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno vedro. U centralnim i istočnim predjelima povremeno je moguće provijavanje slabog snijega. Vjetar u većem dijelu Bosne, slab jugozapadni, u Hercegovini umjerena bura. Jutarnje temperature od minus 11 do minus 5, na jugu od minus 2 do 3. Dnevne temperature od minus 1 do 4, na jugu Hercegovine do 8 stepeni Celzijusa. Na kraju smo informativnog dijela programa. Želim vam prijatan ostatak dana.